Ni do pola popunjena sala zgrade lokalnog parlamenta možda najbolje govori koliko Podgoričane zanima strateški razvoj njihovog grada. I ovu priliku odbornici opozicije iskoristili su da pitaju zašto u novom planu do 2024. godine nema opšte bolnice u glavnom gradu, iako je bila dio prethodnog. Vi ste izbrisali iz ovog nacrta gradsku bolnicu, niste dali ljudima objašnjenje. Najiskrenije, dakle, nije nam pristigao kompletan materijal za taj projekat. I ukoliko do trajanja ove javne rasprave pristigne, to jeste do 16. novembra, mi ćemo svakako kao radna grupa sagledati podatke. Prije nepunih 7 dana vlada se pohvalila kako slijedi najveće ulaganje u obrazovanje ikad. 18 miliona eura za gradnju i adaptaciju škola i vrtića. Među njima su i gimnazija u Podgorici, škola na Zabjelu, u City kvartu i na Karabuškom polju, kao i tri vrtića. Ništa od toga nije našlo mjesto u planu razvoja Podgorice. U sektoru obrazovanja imamo samo spisak lijepih želja bez jednog konkretnog zaključka kad možemo očekivati nove vrtiće, kad možemo očekivati nove škole u glavnom gradu. Ja ću se potruditi eto da od Ministarstva prosvjete obezbijedim što više detalja. Ne možemo iz medija samo da kopiramo, mora da se uputi zahtjev da se dostavi ti konkretni projekti. Umjesto kopiranja iz medija, možda je bolje rješenje komunikacija nadležnih službi vlade i glavnog grada. Nezaobilazna je i na ovoj raspravi bila ulica Vojislavljevića, dugogodišnji čep na samom ulazu u grad. Demokrate tvrde da je prethodnim planom za nju već opredijeljeno 7 miliona eura. Ta sredstva su potrošena, ulica nije rekonstruisana, dolazimo u situaciju da u ovaj novi period ulazimo ponovo sa istim projektom, izdvaja se 13 miliona eura za rekonstrukciju. Uslov za realizaciju ove saobraćajnice je, znači, prethodno riješeno imovinsko-pravni odnosi. Koliko bude išla dinamika, odnosno se stvore uslovi za realizaciju ovog putnog pravca, naći će se i sredstva. Rijetki građani koji su se pojavili na javnoj raspravi uglavnom su imali zamjerke na manjak parkinga, saobraćajnu nekulturu, nejednake aršine pri kažnjavanju, nedostatak zelenih površina. Sta zelena površina u City kvartu, mogu dvije koze dopodne do brste. Menadžer glavnog grada kazao je da im je prioritet javni prevoz, da su za robnu kuću Beko zainteresovani strani investitori, te da će učiniti sve da ponovo oživi centar grada. Iz lokalne uprave obećavaju i proširenje groblja Čepurci.